Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovo je Forum Atlas televizija, ovo su vijesti dana. Eventualni izlazak Demosa iz vlade ne može da utiče na izbore zakazane za 16. oktobar, rekao je predsjednik Filip Vujanović. Skoro sva goveda na područjima koja su proglašena zaraženim i ugroženim od bolesti kvrgave kože su vakcinisana, saopšteno iz Uprave za bezbijednost hrane. Turska od Sjedinjenih Američkih Država traži da se pritvori muslimanski sveštenik Fethullah Gulen. Sutra će biti pretežno sunčano vrijeme. Parlamentarni izbori koji su zakazani za 16. oktobar tada će se i održati i na to ne može da utiče eventualni izlazak Demosa iz vlade, rekao je predsjednik Filip Vujanović. On je u Mojkovcu, gdje je boravio povodom dana opštine tog grada, rekao i da odlaganje potpisivanja ratifikacije sporazuma o demarkaciji granice u kosovskom parlamentu neće uticati na odnose dvije zemlje. Najave Demosa da će izaći iz vlade izbornog povjerenja neće uticati na izbore zakazane za 16. oktobar, kazao je predsjednik Crne Gore Filip Vujanović. Izbori su zakazani, će se održati 16. oktobra i nema niti jednog razloga da se izbori odlažu. Svako odlaganje izbora bi značilo da ne poštujemo mandat postojećeg parlamenta, samim tim i vlade, i uvodilo državu u stanje koje apsolutno nema nikakve potrebe da se događa. Vujanović je komentarisao i odlaganje potpisivanja ratifikacije sporazuma o demarkaciji granice između Crne Gore i Kosova u tamošnjem parlamentu. On kaže da tako nešto neće uticati na odnose Prištine i Podgorice. Vi znate da smo mi ratifikovali taj sporazum, kada će ratifikovati Kosovo, stvari njihovih unutrašnjih odnosa. Mi sa strpljenjem očekujemo tu ratifikaciju. Vi znate da je taj sporazum potpisan u Beču, da je dobio podršku Europske unije i američke administracije u ekspertskoj ocjeni. I stvari unutrašnja Kosova kada će se ratifikovati, nikakvog razloga nema za nervozu prema tome i mi to strpljivo očekujemo u onoj dinamici koja bude Kosovo odgovarala. Protest koji se desio prije par dana na granici dvije zemlje također neće uticati na međusobne odnose, kaže Vujanović. Crnogorski predsjednik je boravio danas u Mojkovcu povodom dana te opštine. On je ocijenio da je za poštovanje to što je učinjeno na lokalnom nivou za godinu dana. Glavni odbor Demosa donijet će sutra odluku o daljem učešću u vladi izbornog povjerenja. Predsjednik izvršnog odbora Demosa Goran Danilović kazao je ranije da će ta stranka, kao i u slučaju ulaska u vladu izbornog povjerenja, tu odluku odnijeti samostalno i bez osluškivanja, što o konkretnom pitanju misle drugi. Građanski pokret URA 4. avgusta je odlučio da napusti vladu izbornog povjerenja zbog, kako je rečeno, drastičnog kršenja sporazuma o slobodnim i fer izborima. Sjednica glavnog odbora Socijaldemokratske partije, na kojoj će se ta stranka odrediti prema prelaznoj vladi, biće održana 22. avgusta. Predsjednik Nove srpske demokratije Andrija Mandić biće nosilac liste Demokratskog fronta na izborima koji su zakazani za 16. oktobar, saznaje Pobjeda. Kako piše taj list, iza Mandića na listi će biti predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević, a potom lider Demokratske narodne partije Milan Knežević. Četvrto mjesto pripada Novoj, a peto Radničkoj partiji Janka Vučinića. Među prvih 10 Nova će imati 4 mjesta, PZP 3, a DNP 2. Skoro sva goveda na područjima koja su proglašena zaraženim i ugroženim od bolesti kvrgave kože su vakcinisana, saopšteno je iz Uprave za bezbijednost hrane. Oni su naveli da je u toku vakcinacije i manjeg broja goveda u pojedinim domaćinstvima koja se nalaze u najudaljenijim područjima. Iz uprave su kazali da su posljednje analize, čiji su rezultati dobijeni kasno sinoć, pokazali da je laboratorijski potvrđeno 278 slučajeva goveda oboljelih od kvrgave kože. Dodaje se da će stvaranje otpornosti kod vakcinisanih goveda dovesti do stabilizacije situacije. Predsjednik Filip Vujanović kaže da se mora pronaći način da se sanira šteta poljoprivrednicima zbog bolesti kvrgave kože goveda. Da je građanima koji su pretrpjeli štetu potrebna pomoć, saglasan je i predsjednik opštine Mojkovac Dejan Medojević, koji dodaje da je pojedinim porodicama zbog toga ugrožena egzistencija. Ono što je nesumnjivo, mora se naći način da se sanira šteta poljoprivrednicima. Ja sam ubijeđen da će naći način i da će se kroz tu sanaciju obezbijediti da se obnovi stočni fond i da se sanira šteta koja se desila.
Naš zahtjev i apel prema vladi i resornom ministarstvu da se mora pomoći poljoprivrednicima i opština će tražiti mogućnost, jer zaista ne samo kroz uginuće ove stoke i materijalnu štetu koju imaju građani, ovdje je ugrožena i egzistencija pojedinih porodica koji zaista žive od toga i mislim da moramo brzo i pravovremeno reagovati da se pomogne tim ljudima u najvećoj mogućoj mjeri koja se to pruža zakonska regulativa. Vozač kamiona GP poginuo je u saobraćajnoj nesreći koja se kasno sinoć dogodila u mjestu Milunovići u Platijama na magistralnom putu Podgorica-Kolašin. Do nesreće je došlo kada je GP izgubio kontrolu nad kamionom i prevrnuo se, saopšteno iz operativno-komunikacionog centra uprave policije. Vozač je prebačen u klinički centar Crne Gore gdje je preminuo od povreda zadobijenih u nesreći. Saobraćaj na tom dijelu puta bio je u prekidu skoro 12 sati, nakon čega je za saobraćaj osposobljena jedna traka. Nadležne službe rade na uklanjanju kamiona iz druge trake. U nastavku i ostale vijesti. U Crnoj Gori boravi oko 150.000 registrovanih turista, 5% više nego u istom periodu prošle godine. Najviše gostiju je u Budvi preko 50.000, zatim u Ulcinju i Herceg Novom po 35.000, dok u Tivtu boravi više od 20.000 turista, prenosi portal RTCG-a. Rast broja turista bilježe i crnogorski turistički centri na sjeveru Kolašin i Žabljak tokom ljetnje sezone u Nacionalnom parku Durmitor. Uprkos velikom broju kišnih dana zabilježeni su rezultati na prošlogodišnjem nivou. Crnogorski građani prilično su neinformisani o Evropskoj uniji, procesu pregovora i uopšte evropskim integracijama, saopšteno iz Centra za građansko obrazovanje. To je pokazala prva faza kampanje pod nazivom Evropski glasovi iz Crne Gore, koju je ta nevladina organizacija pokrenula krajem maja na društvenim mrežama. Cilj kampanje je, kako podsjećaju iz CGO-a, da doprinese unapređenju informisanosti i znanja crnogorskih građana o Evropskoj uniji i srodnim pitanjima i stimuliše debatu o različitim aspektima evropskih integracija Crne Gore. Crnogorsko ministarstvo prosvjete dodijelit će ove školske godine 185 stipendija talentovanim učenicima osnovnih i srednjih škola. Prema objavljenom konkursu bit će dodijeljeno 20 stipendija učenicima osnovnih škola koji prvi put konkurišu i 40 onima koji produžavaju stipendiju. Pravo na stipendiju imat će 30 učenika srednjih škola koji prvi put konkurišu, 60 koji produžavaju to pravo i 35 koji se obrazuju za profil za deficitarne kvalifikacije. Dokumenta se podnose od 1. septembra do 21. oktobra. Pogledajmo i pregled svjetskih dešavanja. Kancelarija glavnog tužioca u Istanbulu uputila je pismo američkim vlastima u kojem traži pritvor za muslimanskog sveštenika Fethullaha Gulena. U pismu upućenom Vašingtonu, Ministarstvo pravde Turske imenovalo je Gulena kao mozak neuspjelog puča pokušanog 15. jula, a optužen je između ostalog i za pokušaj svrgavanja vlade, navodi turska televizija. Turski premijer Binali Yildirim izjavio ranije danas da Ankara neće pristati na kompromise kada je u pitanju zahtjev Vašingtonu za izručenje Gulena, koji inače demantuje bilo kakvu umješanost u pokušaj puča u Turskoj, u kojem je poginulo više od 240 ljudi. Lider džihadističke islamske države u Afganistanu i Pakistanu Hafiz Said Khan najvjerovatnije je poginuo u vazdušnom napadu američkih snaga, saopštile su Sjedinjene Američke Države, a prenosi BBC. Američke vlasti vjeruju da je Khan poginuo prošlog mjeseca u vazdušnim udarima na provinciju Nangarhar na istoku Afganistana. S druge strane, Islamska država demantovala je te navode tvrdeći da je njen lider preživio napad, navodi BBC. Sjedinjene Američke Države su navele da je Khan ubijen 26. jula u napadu na distrikt Ahin u Afganistanu. Fidel Alejandro Castro Ruz, kubanski revolucionar, bivši generalni sekretar Komunističke partije Kube, predsjednik i premijer Kube, danas puni 90 godina. Sa svih funkcija zvanično se povukao 2008. nakon što je teško obolio, a vlast je prepustio svom bratu Raulu. Kubanska vlada ne priprema nikakvu veliku proslavu, nema mitinga, parada niti posjeta stranih državnika povodom Castrovog rođendana. Tim povodom danas će na Kubi biti upriličene manje muzičke svečanosti i izložbe fotografija u Castrovu čast, prenosi Associated Press. Crnogorski olimpijski komitet saopštio je da trener rukometašica Dragan Adžić nije komentarisao da li će podnijeti ostavku na tu funkciju.
Iz COK-a navode, kako prenosi CDM, da tako nešto on nije ni potvrdio, ali ni demantovao. Pojedini mediji su objavili da je Jadžić najavio napuštanje trenerske pozicije državne selekcije. Crna Gora je podbacila na olimpijskim igrama u Riju, pošto nije uspjela da se izbori za četvrt finale. Lavice su poražene u svim mečevima do sada, a oprostit će se u nedjelju protiv Brazila. Jadžić je selektor našeg tima 6 godina, a vodio je Lavice na 8 velikih takmičenja. U nastavku pogledajmo i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Vijesti dana još jednom. Eventualni izlazak Demosa iz vlade ne može da utiče na izbore zakazane za 16. oktobar, rekao je predsjednik Filip Vujanović. Skoro sva goveda na područjima koja su proglašena zaraženim i ugroženim od bolesti kvrgave kože su vakcinisana, saopšteno iz Uprave za bezbjednost hrane. Turska od Sjedinjenih Američkih Država traži da se pritvori muslimanski sveštenik Fethullah Gulen. Sutra će biti pretežno sunčano vrijeme. Gledali ste Forum Atlas televizije. Hvala na pažnji. Prijatno večer.